إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم هوال الله غسبدار سوي سيطوة سيدوشيمو دانيما درغوك بوغا سمنيغا يدنوغ يدينوغ دا محمد عليه الصلاة والسلام njegov rob, poslanik i miljenik, salavat neka na njega, njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i sve one koji sjede u dobru do sudnjega dana. Cijena braćo, gospodar svjetova u svojoj plemenitoj knjizi daje nam slike koje se ponavljaju iz generacije u generaciju. I koje možemo vidjeti u svakoj generaciji muslimana, kako se istina zamjenjuje neistinom i kako se iskreni utjeruju u laž. Faraon za kojeg Allah Đelešanu kaže, uistinu se Faraon oselio i ponio na zemlji i njene stanovnike u skupine podijelio, pa jedne tlačio, ubijao im mušku djecu, a žensku u životu ostavljao, uistinu je smutljivac veliki bio. Taj veliki smutljivac koji je pobio hiljade djeci i žena i muškaraca i tlačio ih. Kaže Musa'u alejhisselam, zar te mi nismo dok si mali bio odgojili i zar nisi kod nas tolike godine ostao i uradio si nevaljalo djelo koje si uradio i još si sad nezahvalan. On ovo kaže Musa'u alejhisselam. A znamo što je Musa alejhisselam uradio? Nehotice je ubio čovjeka, bez namjeri, želeći da rastavi dvojicu koji se tuku, bio je izuzetne snage, jednim udarcem ga je ubio, ne želeći da ga ubije, greškom. I pobjegao je zato što je znao da je vlast nepravedna i da će ga ubiti zbog toga. I Faraon njemu ubistvo greškom spominje i optužuje ga i ističe, a sakriva hiljade ubistava koje on napravio i nepravdu koju je narodu nanio. I tu sliku vjerovatno prepoznajete i danas. Slična je slika i sa Lutom, alejhisselam, i drugim Allahovim poslanicima, iskrenim robovima. Jer to je Allahov sunnet, da se istina prečisti i prođe kroz iskušenje, pa da onda ostane čista i jasna svakome. Pa su i Lutu, alejhisselam, i njegovoj porodici rekli, istjerajte Luta i njegovu porodicu iz grada. Oni su ljudi čistunci, pa je čistota i neporočnost postala pokuđena, a grijeh i nečistoća vrlina. Ovakvih slika imamo dosta u Kur'anu Kerimu, a isto se desilo i Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, kome Jalla wa'ala kaže, فَإِنْ كَذَّبُوكَ فَقَدْ كُذِّبَ رُسُلُ مِنْ قَبْلِكَ. Ako oni tebe u laž utjeruju, pa i prije tebe su poslanici u laž utjerivani. I vrhunac iskušenja Muhammed sallallahu alejhi ve selleme doživljava u posljednjim godinama boravka svoga u Mekki, pred samu hidžru, kada su bili bojkotovani na posjedu Ebu Taliba, nakon čega je odmah preselio Ebu Talib i njegova supruga Hadidža radijallahu ta'ala anha, koja mu je bila velika podrška, i godina je nazvana godinom tuge, kada je izgubio podršku i prijetilo mu svaki dan da bude protjeran ili ubijen, i na kraju je sve to završeno pokušajem ubijstva. U tim teškim godinama, posljednjim godinama boravka u Mekki, a evo i nama koji možda danas osjećamo da smo nepravedno napadnuti, optuženi, i mi i naša časna vjera, i mi imamo ibreta u tome, a Allah Đelešanu taj ibret objavljuje svome poslaniku. U tim teškim godinama Allah subhanahu wa ta'ala poslaniku sallallahu alaihi wasallam objavljuje suru Jusuf. Sura Jusuf je jedno od najljepših kuranskih kazivanja o kome smo sigurno čitali i čuli. Ali evo, danas je petak, sunnet je da se čita i uči sura Kehf. Ja potičem i sebe vas da svakog petka, pored učenja na arapskom,
a i ako ne znate arapski, i ako znate, obavezno pročitate suru Kehf, pećina, na bosanskom jeziku. Jer je ona prepuna ibreta i nije bez razloga preporučena petkom da se uči. Ali evo danas poslije hudbe i kad se kući vratite, pozivam vas da pročitate na bosanskom jeziku, ako zna i arapski Kur'an, da uči suru Jusuf. I da razmislite o njenim poukama i porukama. Poslanik s.a.s. ju je objavio kao utjehu Muhammedu a.s. u najtežim danima svoga boravka u Mekki. Objavio mu je da vidi kako su poslanici prije njega kroz teške trenutke prolazili, ali je u stvari ta sura bila iskora najava pobjede i radosti koju će poslanik s.a.s. za nekih deseta godina doživjeti. I kada će mu njegovi saplemenici koji su mu toliko ezijeta učinili doći pred njega kao što su došla braća Jusufova pred njega, a on vladar, a oni u njegovoj vlasti priznaju grešku. Kaže dželle ala laqad kana fi Jusufa wa ihwatihi ayatul lisailin. Uistinu u Jusufu i njegovoj braći imaju dokazi i odgovori za one koji pitaju. Za one koji pitaju o našem današnjem stanju, gdje nam se naša vjera spočitava, gdje nas neko pokušava dovesti u situaciju da se stidimo svoje vjere, da se stidimo Islama, njegovih propisa, pokušava naći nešto u Islamu pa to istaknuti i okaljati njegovu sliku. I ne daj Bože da se mi u tom svemu povučemo, postidimo i od svoje vjere ni truna da odustanemo. Jusuf a.s. je živio u okrilju svoje porodice sa svojim babom i bratom i polubraćom, sretno kao i svako drugo dijete. Pa je prošao iskušenja kada su njegova braća iz zavisti ga bacila u bunar, htjeli da ga ubiju, pa ga bacili u bunar, pa je pao ropstvo. Pa poslije ropstva bio iskušan time što mu je jedna žena ponudila blud, pa odbio, pa zbog toga u zatvoru završio godinama dugim. Ali poslije svega toga, Allah onome koji je strpljiv i bogobojazan izlaz daje. I u nekoliko navrata Allah Đelešanu za Jusuf a.s. kaže da je minel muhsinin, onaj koji dobra djela čini. I Allah Đelešanu kaže, oni koji vjeruju dobra djela čine, Allah neće dati da njihova nagrada propadne. Kao što ni Jusufu nije dao da propadne njegovo dobro djelo, njegovo strpljenje i bogobojaznost koju je pokazao na svakom mjestu. Pa na kraju dolaze njegova braća koja su htjela da ga ubiju i bacili ga u bunar, dolaze pred njega i kažu, jesi ti Jusuf? Jeste, ja sam Jusuf. Ja sam Jusuf i Allah mi je vlast dao, a ovo je moj brat. Allah nam je svoju blagodat dao, a onaj ko se Allaha boji i ko je strpljiv, Allah neće dati da nagrada takvih dobročinitelja propadne. Evo ovaj ajet, cijenjena braćo, je ono što bi želio da danas ponesemo sa sobom iz džamije. Da onaj ko se strpi i Allaha boji, dobro djelo čini, Allah neće dati da nagrada njegova propadne. Nikad. Još ovdje na ovom svijetu, kao što je dao Muhammedu alejhi salatu vesselam i Jusufu alejhi salam i drugim Allahovim poslanicima, još na ovom svijetu će doći radosna vijest i Allahova pomoć i sreća i lijep život. A ono što vjernike čeka na ahiretu još od toga bolje. Zato, brate moj, nemoj misliti da će propast svaki tvoj korak koji si napravio do džamije. Allah Đelešanu ga je zapisao. Mi smo i zaboravili. Evo ove naše dede da je Allah Đelešanu nagradi, koji klanjaju po 50 i 60 godina i u džamiju dolaze svaki dan. Koliko su oni koraka napravili do džamije? Koliko su namaza klanjali i rekata, koliko puta Allahu na seždu pali, oni su to zaboravili, nisu pisali. I ne treba čovjek plaho da sabire svoja dobra djela, može ga šetan uzeti pa da se uzoholi. Međutim, Allah je zapisao,
svaki korak, svaki abdest, svaku seđdu, svaku džumu koju smo ovdje zajedno klanjali na drugom mjestu. Sve je zapisano i sve nas čeka ako Bog da. Brate moj, svaki put kad si odbio da učestvuješ u mitu, bilo da ga daješ ili da ga uzmiješ, Allah Đelešanu je to zapisao. Ti se možda ne sjećaš. Možda misliš da ostavljanje grijeha nije toliko nebitno. Jeste. I zna biti bolje od dobrog djela. Svaki put kad si odbio da počiniš blud, kao što Jusuf a.s. odbio. Svaki put kad si odbio da ideš putevima bluda i razvrata, Allah Đelešanu je to zapisao. I to nas čeka ko Bog da. Svaki hajr koji si učinio kad si bratu muslimanu pomogao, kad si svoj jezik uščuvao od časti muslimana, Allah ti je to zapisao. I ne samo da je zapisao, nego će Dželle ve'ala dati desetorostruku nagradu za to. I onda ako Bog da, fe emma men utije kitabehu bi jemini, a onaj kom je knjiga njegova u desnu ruku bude data, fe seufe yuhasibu hisabe jesira. Tog dana će lakim računom iskušan biti, to jest lahko će račun položiti. Molim Allah Dželešanu da nam da da tog dana čitamo svoja dobra djela koja smo zaboravili, koja ne pišemo. Allah Dželešanu će je zapisao i umnogostručiti od 10 do 700 puta, ako mi želi i više. I to je naš din, to je naša lijepa vjera, koji ne treba da se stidimo. Bilo čijim člancima, izjavama, koliko god da ih bilo, ne treba zatim da se povodimo. Molim Allaha dželle veala da nam našu knjigu dobrih djela dadne u desnu ruku, da nam da da račun lako položimo i da se svojim porodicama sretni vratimo na sudnjem danu, a i ovdje još dok smo na ahiretu, da nas učini od onih koji su strpljivi, bogobojazni i koji dobra djela čine, bez obzira šta se oko njih dešavalo. Amin, rabbel alamin, kulu qavli hada, wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb, fastaghfiruhu, innahu huwal ghafurur rahim.